Zadovoljstvo mi je da vam se danas obratim povodom uspešne realizacije aktivnosti u okviru projekta jačanja kapaciteta i partnerstva za upravljanje migracijama u Srbiji. Iregularne migracije, kao složeni globalni izazov, zahtevaju sveobuhvatan odgovor, zbog toga je Republika Srbija u suočavanju sa ovim problemom uključila brojne domaće i inostrane institucije, od kojih su neke danas sa nama ovde. Republika Srbija nije odgovorna za migratorni talas, niti je konačno odredište za najveći broj migranata. Ipak, kao odgovoran i kredibilan međunarodni partner, prepoznajemo svoju ulogu u ovom procesu i pokazali smo da smo pouzdan činilac u saradnji kako sa državama članicama Evropske unije, tako i sa našim važnim partnerima izvan Evropske unije. Republika Srbija je u prethodnom periodu uložila velike materijalne i ljudske resurse u borbi protiv ilegalnih migracija i time dokazujemo da je ova tema jedan od prioriteta u radu Ministarstva unutrašnjih poslova. O tome u ostalom govore i rezultati koje smo postigli. Kao što vam je poznato, Republika Srbija je neizostavni deo zapadno-balkanske migratorne rute, kao i druge najaktivnije rute u Evropi. To samo po sebi nosi ogromne izazove za Ministarstvo unutrašnjih poslova, celokupan sistem bezbednosti naše države, ali i sve ostale institucije koje su uključene u ovaj proces. Uprkos svim teškoćama, početkom 2024. godine, broj nezakonitih prelazaka na spoljnim granicama Evropske unije, na zapadno-balkanskoj ruti, smanjen za trećinu, čemu je Republika Srbija dala suštinski doprinos. Značajno smo smanjili nezakonite prelaske državne granice na izlasku iz Republike Srbije, što sve odredišne zemlje za migrante u zapadnoj Evropi već osjećaju. I zbog toga često i dobijamo pohvale od strane naših partnera. Nakon incidenta koji se dogodio krajem oktobra 2023. godine na severu Srbije, izdata je naredba od strane predsednika Republike Aleksandra Vučića za preuzimanje opsežnih mera i aktivnosti na suzbijanju iregularnih migracija na tom delu državne granice prema Mađarskoj. Rezultat naših aktivnosti je gotovo potpuno zaustavljanje migratorne rute prema Mađarskoj, što je do sada već prepoznato kao primer dobre prakse u ovoj oblasti. Kako bismo aktivnosti u cilju suzbijanja ilegalnih migracija nastavili u istom obimu i sa istom efikasnošću, neophodna nam je pomoć naših stranih partnera. Naše kolege su u studijskim posetama, bilateralnim sastancima, kursovima jezika, pružanjem prevodilačkih usluga za retke jezike, radionicama i donacijama opreme koje su projektnim sredstvima obezbeđene, stekle nemerljivo iskustvo i znanje koje će im biti od velikog značaja u daljem radu. Zahvalni smo ambasadi Švajcarske konfederacije u Republici Srbiji i misiji Međunarodne organizacije za migraciju u Republici Srbiji na nemerljivom doprinosu u unapređenju sprovođenja migracijalnih politika i jačanje znanja i kompetencija u ovoj oblasti na lokalnom i centralnom nivou. A Republika Srbija će sa svoje strane, u skladu sa svojim kapacitetima i mogućnostima, nastaviti da daje maksimalan doprinos u suzbijanju ilegalnih migracija. Podršku naših partnera očekujemo i u budućnosti, naravno, imajući u vidu da će suočavanje sa ovakvim izazovom samo u sinergiji svih relevantnih činioca u Evropi dati opipljive rezultate. Zadovoljstvo nam je da istaknemo da smo ciljeve projekta sa uspehom ostvarili, a time doprineli povećanju bezbednosti u Republici Srbiji, našem regionu, ali i šire. Radujemo se našoj budućoj saradnji u oblasti azila, ilegalnih migracija i borbi protiv trgovine ljudima kroz naše, sada već tradicionalno, migracijono partnerstvo do 2028. godine, na čemu naši eksperti zajednički već rade. Hvala vam na pažnji. Živela Srbija.